Dobroveče, cijenjeni gledaoci. U reporteru večeras donosimo. Održana 26. redovna sjednica općinskog vijeća. Vijećnici su bili efikasni i za 2,5 sata razmotrili 11 tačaka dnevnog reda. U mjesnoj zajednici Liješnica uskoro bi trebao biti nastavljen drugi dio druge faze izgradnje gradskog vodovoda. Općina Magla je potpisala ugovor sa izvođačem radova. Raspisan javni poziv za stipendije studentima i sredstava Ministarstva za obrazovanje Zeničko-Dobojskog kantona. 26. redovna sjednica općinskog vijeća Magla je održana je danas, a vijećnici su poprilično ekspeditivno razmotrili i donijeli odgovarajuće stavove za 11 tačaka dnevnog reda. Usvojen je periodični financijski izvještaj budžeta općine za prva tri mjeseca ove godine i registar budžetskih korisnika. Nadalje je usvojena odluka o javnim priznanjima općine Maglaj, odluka o prodaji nekretnine neposrednom pogodbom Bašić Ibrahima Esadu iz Misurića radi oblikovanja građevinskih parcela, odluka o usvajanju djelimične izmjene regulacijonog plana Centar Maglaj Sjeverni dio po zahtjevu Stenaklić Hane, odluka o pristupanju djelimičnoj izmjeni regulacijonog plana Centar Maglaj Sjeverni dio po inicijativi općine Maglaj, te nacrt odluke o usvajanju djelimične izmjene regulacijonog plana Bijela Ploča po zahtjevu Čatić Husejna. Vijećnici nisu prihvatili izvještaj i program rada općinske izborne komisije iz formalno-pravnih razloga. Nešto više rasprave i vođeno je u toku rasprave o ovoj sjednici. A s druge strane, ono što bismo kao stranka Demokratske fronte htjeli da predložimo općinskoj izbornoj komisiji, to je da je već sada krenu u proceduru izbora adekvatnih, znači lokacija za izbore sljedeće godine, da se ne desi kao za prošle izbore, da se pojedina biračka mjesta trebaju zatvoriti pa da ljudi idu na neke druge lokacije koje do sad nisu bile predviđene, da se obezbijedi pristup invalidima, grijanje. Ovo su znači sve propisani uslovi, a već ima dovoljno vremena da se znači počne sa tim aktivnostima, da nam se ne bi desilo kao za prošle izbore, ali propusti koji su se. Evo ja se nadovezao na izlaganje kolegica Ilije Narić. Odnosno, moja mjesna zajednica, naša mjesna zamjenica isto imala problem na proteklim izborima gdje nam je praktički do zadnjeg momenta nismo znali da će biti održano u Domu kulture izbori, a na tom dijelu gore prilike izađe, mislim, prijavljene oko 800-900 glasača. Ovom prilikom želim da se zahvalim općini načelniku koji iznašao rješenje, znači šta je bio problem kod nas, želim da poznam. Znači, kod nas je bio problem prvo električna energija, pa onda slaba stolarija, pa onda krov. I evo, mi smo u roku godine i pol dana, mi smo doveli koliko toliko, znači, dom kulture u jednu situaciju gdje se može komotno držati, znači, izbori i sve aktivnosti što se tiče toga. Ali vidite da i u pustima, to jest pravilima o provođenju izbora za 2022. godini, da svaki put centralna izborna komisija, ne razmišljajući kakva je situacija na terenu, on uvodi neka nova pravila i postoje sredine, postoje situacije, mjesta gdje je teško sprovesti u dijelo ono što oni kažu. Jedna sugestija članoma, to jest općinskoj izbornoj komisiji, da ranije završi proces utvrđivanja biračkih mjesta, jer dolazim u dilemu i znalo je se dešavati na proteklim godinama, u proteklom periodu, da 10 sati prije održavanja izbora u nekoj lokalnoj sredini dobijemo informaciju gdje se ti izbori održavaju. Znači, sugerišem članovima općinske izborne komisije da to što prije ili ranije uradi i da utvrde, jer ljudi koji rade na terenu dovode se u dilemu, dovode se u zabludu i oni koji rade ne znaju da li će biti, evo, na primjer, mi smo imali informaciju za Novošeherski kraj koja je objavljena, tj. Odluka je objavljena na javnim glasilima općini Maglaj, da će svi stanovnici, Mladoševice, Domislice, Strupine glasati u osnovnoj školi Novi Šeher, a tako stanovnici mjesne zajednice Kopci da će glasati u područnoj školi u Čuvama. Da se to ne bi dešavalo, molim ih da ranije počnu raditi na tome.
Vijećnici su usvojili odluku o objavljivanju javnog oglasa za imenovanje jednog člana općinske izborne komisije Maglaj. Odluku o imenovanju komisije za provođenje postupka po javnom oglasu za imenovanje jednog člana općinske izborne komisije Maglaj. Izvještaj o utrošku sredstava i realizaciji plana i programa održavanja javnog zelenila na gradskom području sa financijskim pokazateljima za prošlu godinu, te izvještaj o utrošku sredstava i realizaciji plana i programa održavanja javne higijene i zimskog održavanja gradskih javnih površina sa financijskim pokazateljima za prošlu godinu. Na kraju sjednice postavljena su vijećnička pitanja i pokrenute vijećničke inicijative. U mjesnoj zajednici Liješnica uskoro bi se trebao nastaviti drugi dio druge faze izgradnje gradskog vodovoda. Općina Maglaj kao nosilac projekta potpisala je ugovor sa maglajskom firmom Hajdić. Firma Hajdić je potpisala sa općinom ugovor za nastavak izgradnje, nastavak dijela druge faze izgradnje vodovoda, gradskog vodovoda u mjesnoj zajednici Liješnica. A u stvari to je dionica, nastavak ranije faze, prve faze u kojoj smo odradili spoj cjevovoda 160 mm, prošli ispod željezničke pruge sa specijalnim mašinama za bušenje ispod pruge u dužini od 45 metara i došli gore na raskrsnicu, ulaz u južni ulaz u grad Maglaj. Dalje u drugoj fazi, pored džamije u Liješnici, gore prema Pazariću, u dužini od 400 metara smo uradili još nastavak tog cjevovoda. To je praktično faza i jedan dio druge faze. Predstoji još da se uradi pumpna stanica na tom dijelu dok smo mi završili i da se gore negdje visočije napravi rezervar za gravitacijono snabdjevanje mjesne zajednice Liješnica gradskom vodom. Održana je i 7. redovna sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona na kojoj se razmatrano 7 tačaka dnevnog reda. Sjednica je prije glasanja o izvještaju o radu kantonalnog tužilaštva koji je bio kao 7. posljednja tačka prekinuta zbog nedostatka kvoruma. U okviru prve tačke dnevnog reda zastupnici u Skupštini su razmatrali i zaključkom primili na znanje izvještaj o finansijskoj reviziji Zavoda zdravstvenog osiguranja ZEDO kantona za 2020. godinu, Ureda za reviziju institucija u Federaciji BiH koji je sačinjen u julu 2021. Potom su zastupnici dali saglasnost na izvještaj o izvršenju finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja ZEDO kantona za prošlu godinu. U okviru treće tačke dnevnog reda razmatran je izvještaj o poslovanju javne ustanove Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica za 2022. godinu, izvještaj o poslovanju javne ustanove Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica za 2022. nije dobio potreban broj glasova zastupnika u Skupštini ZEDO kantona da bi bio donesen. U izvještaju se navodi da je ostvaren negativni finansijski rezultat u iznosu od 326.892 konvertibilne marke. Na 7. sjednici Skupština je prihvatila izvještaj o poslovanju javne ustanove Zavod za medicinu rada i sportsku medicinu Zeničko-Dobojskog kantona za prošlu godinu, a u izvještaju se navodi da je ostvaren negativni finansijski rezultat u iznosu od 304.034 konvertibilne marke. Izvještaj o poslovanju javnog preduzeća Šumsko privredno društvo Zeničko-Dobojskog kantona DOO Zavidovići za 2020. godinu i izvještaj o poslovanju društva za 2021. godinu nisu usvojeni. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona objavilo je konkurs za dodjelu stipendija redovnim studentima prvog i drugog ciklusa studija sa prebivalištem na području Zeničko-Dobojskog kantona za akademsku 2022/23. godinu. Konkurs ostaje otvoren 15 dana od dana objavljivanja. Prijave na konkurs sa potrebnom dokumentacijom dostaviti na pisarnicu općine Maglaj ili putem pošte na adresu Viteška broj 474250 Maglaj sa naznakom prijava na konkurs za dodjelu stipendija Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona. Neblagovremene i nepotpune prijave neće biti razmatrane. Dostavljena dokumentacija se ne vraća. Tekst konkursa može se preuzeti na web stranici općine Maglaj. U okviru rubrike Aktivnosti u školskim klupama danas donosimo pregled događanja iz prve osnovne škole Maglaj.
Proslavljen je uspeh Nadije Mehinagić i Dunje Smajlagić, koje su na 7. internacionalnom festivalu muzike Primavera održanom u Bijeljini osvojile prva mjesta u svojim kategorijama klavir solo. Učenici drugih razreda obilježili su Međunarodni dan knjige za djecu, kojeg je organizovala Maglijska biblioteka, a koji ove godine nosio naziv Ja sam knjiga, pročitaj me. Najmlađi učenici područne škole Ravna obilježili su Svjetski dan zdravlja. Povodom obilježavanja rođendana Hansa Kristijana Andersena proslavlja se Međunarodni dan dječje knjige, a učenici nižih razreda ove škole u prvoj sedmici aprila su se družili s bajkom omiljenog im pisca. Učenici su posjetili izložbu Sjećanje istaknutog umjetnika Salima Obralića u prostorijama galerije. Povodom obilježavanja Svjetskog dana knjige i autorskih prava u školi je organizovana akcija Mijenjam knjigu za ružu. Školskoj biblioteci pokloni knjigu u znak zahvalnosti Preuzmi ružu. Učenici područne škole Ravna obilježili su Dan planete Zemlje. Ovaj datum se obilježava kako bi se jačala svijest ljudi prema prirodnom okolišu. Različitim događanjima i akcijama nastoji se skrenuti pažnja ljudi na opasnost koja prijeti životu na Zemlji zbog porasta globalnog onečišćenja, te ih potaknuti da osvijeste problem zagađenja okoliša. U prošloj godini u Bosni i Hercegovini zabilježen je rast uvoza vozila za oko 9%, pri čemu su dominirali polovni automobili. Podaci Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine govore da je u tri mjeseca ove godine uvezeno 2218 automobila više u odnosu na isti period lani. Prošle godine, s obzirom na nedostupnost novih vozila, došlo je do povećanja cijena rabljenih automobila, ali i smanjenja njihove dostupnosti jer se sve više potrošača odlučuje za njih. Stanje se ipak stabilizira. Podaci Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine govore da je u prvom tromjesečju u Bosnu i Hercegovinu stiglo 15.035 vozila, od čega 12.898 polovnih. Uvezena su 102 hibridna i 16 električnih vozila. Od 1. januara do 31. decembra prošle godine ukupno su uvezena 55.224 automobila, od čega 8.891 nov i 46.333 rabljena. U prošloj godini Bosanci i Hercegovci kupili su automobile u vrijednosti od 799.194.000 konvertibilnih maraka. Toliko za večeras u informativnoj emisiji Maglijske televizije. Hvala za pažnju i ugodan vam nastavak večeri. Mi se radujemo prvomajskom pikniku, zato smo u Bingu pripremili odličnu ponudu. Roštiljska kobasica Memprom 2,50, biskvit Milka senzacionalnih Marku 50, sok Sky Orange 1,30. Sretan 1. maj, želi vam Bingo! Danas prije podne bilo je oblačno na istoku, dijelu centralne i sjeveroistočne Bosne, gdje je padala i kiša. U većem dijelu zemlje oblačno se smanjila u drugom dijelu dana. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom se kretala između 13 i 19, na jugu zemlje za koji stepen viša. U Maglaju jutros u 7.30 bilo je 9 stepeni, a u 13 sati izmjerili smo 14 stepeni. Sutra će u Bosni i Hercegovini preovladavati sunčano vrijeme uz umjerenu naoblaku. Prolazno, sredinom dana može biti pretežno oblačno, u jutarnjim satima po kotlinama maglovito. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka između 1 i 5 na jugu zemlje do 8, a dnevna će se uglavnom kretati između 13 i 19 na jugu zemlje do 22 stepena. Slično kao i jučer, uz promjenljivo i nestabilno vrijeme, mada bez izrazitih temperaturnih oscilacija, tegobe kod osjetljivih osoba danas su nešto izraženije bile u prijepodnevnim satima. Povremene padavine mjestimično su kvarile ugođaj i raspoloženje većini populacije. Drugi dio dana protekao je uz ljepšu opću sliku i postepeno razvedravanje.
Iz Bihamka upozoravaju na učestale odrone na brojnim dionicama i savjetuju oprezniju vožnju prilagođenu trenutnim uslovima i stanju na putevima. Zbog radova na redovnom održavanju za saobraćaj su zatvoreni tuneli Gaj i Igman na autoputu A1 smjer Sarajevo-Zapad-Lepenica, a na mjestu radova saobraća se dvosmjerno suprotnom stranom autoputa. Sporije zbog radova tokom dana saobraća se i magistralnim putevima Jablanica-Mostar i Semizovac-Olovo, kao i na raskrsnici Gornja Kalesija-Sapna. Zbog sanacionih radova zatvoren je most na ulazu u Nemilu, a vozila saobraćaju preko raskrsnice u Topčić-Polju. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja za putnička vozila, dok su duge kolone teretnih vozila na graničnim prijelazima na sjeveru na izlazu iz naše zemlje. Super ponuda za produženi vikend u Bingu. Mladi krompir kilogram 1,55, pavlaka smajić 1,40, pileća posebna ekstra perutnina Ptuj senzacionalnih 2,95. Bingo, kralj dobrih cijena.